knjiga koja je objavljena predstavlja zbir tekstova, studija, debata, intervjua koje sam ja imao isključivo u protekle 3 godine, dakle, od 2012. godine, kada je formiran Bošnjački pokret za ravnopravnost naroda i tu su obuhvaćene aktivnosti vezano za popis stanovništva koju smo mi vodili sa preko 100 nevladinih organizacija. Ima ovde predstavnika nevladinih organizacija koje su učestvovale u toj kampanji, a imala je za cilj istaći značaj bošnjačkog nacionalnog identiteta, jer ćete se sjetiti prvo da je popis organizovan izuzetno velikim pritiskom da što prije bude organizovan, jer ako nemamo popisa, onda ne može država funkcionisati. Sjećate se svi oni istupa i međunarodnih predstavnika, ne može, kaže država, ako ne znaš koliko ima krava, ovaca, livada, šuma, stanova, kuća, ne može se planirati, ne, de facto. Uzalud su bili duši slabi otpori naših predstavnika da treba prvo vratiti sve u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom, ljude na predratna ognjišta, na određen način anulirati procese protjerivanja, zločina, genocida. Popis je organizovan u vrlo nepovoljnim uslovima za bošnjački narod i u kampanju zbunjivanja Bošnjaka prema sasvim pouzdanim argumentovanim podacima, iza koje ja stojim, uloženo je nekoliko miliona maraka preko nevladinih organizacija, građani prije svega, zašto ne i tako dalje, koje su imale za cilj da zbune Bošnjake. Cilj je bio da se Bošnjaci izjasne bilo kako, samo ne kao Bošnjaci. I vi ćete sjetiti, nažalost, da su u tome svjesno ili nesvjesno učestvovali javni servisi naši, organizovane desetine emisija koje su počinjale, dolazi popis stanovništva, kako će se Bošnjaci izjasniti. Ni jedna emisija nigdje nije organizovana, dolazi popis stanovništva kako će se Srbi izjasniti, kako će se Hrvati izjasniti. Mi smo uspjeli uz jednu veliku zajedničku aktivnost, pa ja bih se usudio reći jedinstvo svih dijelova bošnjačkog naroda, i akademske, i kulturne, i vjerske zajednice, obezbijediti da kroz tu kampanju popišemo ljude, animiramo, motivišemo ljude koji su, upamtite, vraćali se na najveća stratišta, na mjesta najvećih zločina na tlu Evrope posle Drugog svjetskog rata. Trebalo je se vratiti u Prijedor, gdje su ljudi kontinuirano bili u logorima, gdje de facto nemate ni jednog čovjeka koji nije bio logoraš, da dođe ponovo tu i da kaže, da svjedoči, ja sam Bošnjak, ovo je moja kuća ili ovo je zgarište, govorim bosanski jezik, ja sam stanovnik Bosne i Hercegovine. Mi smo to uspjeli. Popisali smo preko 53% Bošnjaka u strukturi stanovništva Bosne i Hercegovine u skladu sa zakonom kako je to projekt. E vidite. Oni koji su govorili da se bez popisa ne može ama baš nijedan dan živjeti, od jedan put im nije popis bitan. Evo, 2 godine rezultata popisa nema. Ostaće upamćeno da je 1910. rezultati popisa brže saopšteni u Bosni i Hercegovini nego 2013. godine. Zašto? Zato što se traže Bošnjaci koji će pristat da se smanji broj Bošnjaka. Koji će pristat da ljudi koji su popisani u Prijedoru, Zvorniku, Srebrenici, Bijeljini, Trebinju, Foči, Višegradu, zbog uvođenja novog pravila, takozvanog pravila rezidentnosti, proglase nerezidentnim Bošnjacima i isključe iz strukture stanovništva. Da budem vrlo direktan. Dakle, oni koji su ispred četničkog, ustaškog noža, voljom Allaha i svojom snalažljivošću, uspjeli se spasiti, otići u treće zemlje i onda se vratiti, bez obzira što su većina tih ljudi morali potpisivati izjave da se više nikad neće vratiti, on kaže, dakle,
četnici i ustaše nisu dozvolili nikome da izađe da potpiše tu izjavu kojem garantuje da se nikad neće vratiti. Oni su se vratili. To je veliki napor psihološki, pogotovo ako imate u vidu stepen zlostavljanja kojim su izložene naše majke, sestre, kćerke u tom periodu genocida 92. i 95. Popisali su se i sad kad se popisali, sad se traži da se oni uvođenjem novog pravila isključe iz strukture stanovništva. Pa bi se u Prijedoru trebalo isključiti 7.000 Bošnjaka, u Zvorniku 4.000, u Srebrenici 4.000 ili 5.000 i tako dalje. Dakle, rezidentni su oni što su u Tomašici, rezidentni su oni što su na grobnici u Kozluku, oni što su preživjeli, sad im treba izbrisati. Sad im treba izbrisati. E to je politika s kojom se mi, Bošnjaci, suočavamo. Mi, u odnosu na protivnike Bosne i Bošnjaka, izuzev zaustavljanja ratnih sukoba, nemamo promjenu politike. Na teritoriji genocidom nastale Republike Srpske imate sve elemente politike genocida, izuzev otvoreni, oružani sukob. Odnosno, ne sukoba, nego ubijanja. U masovnim oblicima. Mada imate nerazjašnjeni ubistava koliko hoće. Negiranje jezika, negiranje naziva Bošnjaka, imena Bošnjaka, nasilnu pravoslavizaciju, jer ne možete ući ni u jednu javnu ustanovu, ni u obdanište, ni u školu, ni da nemate tamo Svetog Savu. Naša djeca su prisiljena da farbaju jaja za Vaskrs, da pjevaju duhovne pjesme na muzičkom, da i da ne govorim da tamo je država, državne institucije potpuno pravoslavizirane jer nemate dan policije. Policije koja bi trebala po ustavu tog manjeg entiteta biti ravnopravna policija i Bošnjaka i pripadnika drugih naroda, ta policija ima krsnu slavu, škole imaju krsnu slavu i tako. Dakle, ništa tu nije prestalo. Popis umeđu vremenu pada u zaborav. Jer valjda pod ovim medijskim pritiskom koji mi pokušavamo izvršiti povremeno, niko se ne usuđuje, jer ja sam to rekao i ovdje ću ponoviti. Ja ne mislim da postoji tako hrabar Bošnjak da smije praviti novi genocid nad svojim narodom. Jer to je novi genocid. Vi ako sad isključite te ljude koji su preživjeli, to je administrativni genocid u tim mjestima, kako je to zamislio taj projekat najvećeg zločina i etničkog čišćenja u kome su Karadžić, Mladić, Milošević i svi ko bili glavni kreatori i organizatori. Nakon tog popisa, kad smo uradili, to imamo kopije, mi čak smo u ovom trenutku spremni objaviti i imena ljudi koji imaju namjeru objaviti, koji imaju namjeru izbrisati. Dakle, ja sam to rekao i u medijima i u nekoliko televizijskih debata, budite spremni vi koji potpisujete da se izbrišu ti ljudi, da vam jednog dana, bilo da ste iz inostranstva, bilo da ste pokucali na vrata i ti pitaš ko je nerezidentni Bošnjak. Evo mene, vidiš da sam živ, šta je bilo, kome je izbrisao? Kome je imao pravo izbrisao? Neće oni Bošnjake da brišu iz poreskih obaveza. Nego hoće iz strukture stanovništva. I to pravilom, to je ko, jeli, sportskim žargonom rečeno, to je ko kad bi sudija u 88. minutu odlučio da u zadnje dvije minute može se penal svirat na 40 metara od gola. Tako i ovo, popis kompletan završen, ubačeni svi podaci u kompjuter i kad su oni videli, sad ćemo mi uvesti novo pravilo i eliminisati tako po jednoj varijanti 219, po drugoj 320, po trećoj 413.000 stanovnika, prvenstveno Bošnjaka. Kad smo završili tu kampanju Bitno je biti Bošnjak, a zašto je bitno biti Bošnjak? Zato što u principu uništenje Bosne i Hercegovine usko vezano sa negiranjem identiteta Bošnjaka. Nema Bosne bez Bošnjaka. I Austro-Ugarska je prva nama pokazala tu lekciju. Kad su odlučili da naprave aneksiju
Bosne, onda su zajedno sa aneksijom zabranili upotrebu bosanskog jezika i zabranili upotrebu termina Bošnjak. Zašto? Zato što time opravdavaš zašto prisvajaš zemlju. To je ničija zemlja, ona nema svog matičnog naroda. I onda mi kao imamo pravo tu zemlju uzeti. Pa i uoči ove agresije, ako se prisjetite, vidjet ćete da i medijski svakako su imali nemoralne ponude iz Beograda i Zagreba da budemo mi Srbi, možemo biti muslimani, ali Srbi islamske vjere, nikakav problem neće biti. Ili Hrvati islamske vjere, ali Bošnjak, da budeš narod, da budeš politički faktor, zato nikad nisi bili raspoloženi. I zato negiranje bošnjačkog nacionalnog identiteta i danas u svim segmentima. Naravno, mi prvenstveno govorimo o Republici Srpskoj zato što je taj projekat koji je intenziviran snažnom aktivnošću Pravoslavne crkve, stavljanje na čelo tog projekta Milorada Dodika, podrškom vlade, aktuelno je, odmah da znate, u toj politici nemojte tražiti razlike između Mladena Ivanića i Milorada Dodika, između ovog Vučića i Nikolića, između Tadića i Vučića. Što se pitanja podjele, etničke podjele Bosne i Hercegovine, tu nema nikakve razlike. I da nema, da znate, nema nikakve razlike, to se može argumentovano pokazati, između Dragana Čovića i Milorada Dodika kao tandema u odnosu na tandem Karadžića i Mate Bobana, koji su taj projekat podjele Tuđman Milošević u Beču detaljno razrađivali, ili taj projekat nema puno razlika u odnosu na Cvetković Maček, ili ta vjekovna potreba Srba i Hrvata da jedan identitet koji ovdje postoji prije i Srbije i prije Hrvatske i kao državni i kao nacionalni, narodni i kulturološki pokušaj uništiti. Toga smo mi svjedoci. I to je u svom periodu Bosne bilo. Pa čak i u ovom komunističkom koji se mi često nostalgično sjećamo, vi znate da smo u toku antifašističke borbe kao narod učestvovali u toj antifašističkoj borbi, pa imamo onu floskulu, Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i imali smo i pravo na muslimanske jedinice zbog načina ishrane, ali kada je 45. kada je zemlja oslobođena, kada je formirana država, onda se jedan put pojavilo grb pet buktinja plamtije da pričaju svima da u toj državi pet naroda ima. Imaju i Crnogorci, imaju i Makedonci, i Slovenci, i Hrvati, i Srbi, ali nema muslimana ni sa malim, ni sa velikim, nema Bošnjaka, nema našeg naroda. I ne samo to, nego u miru, dakle, poslije antifašističke borbe, imamo izuzetno visok pritisak da se izjašnjavamo. Popis 48. i 53. je bio izuzetno jak pritisak. U nekim sredinama su se morali ljudi izjasniti ili kao Srbi ili kao Hrvati. Nekima su rekli može biti neopredeljen, ali to nije bilo načelo univerzalnog prava da se ti neopredeljuješ. Ne, nego je bila, ako uzmete dodatne dokumente uz te popise 48. i 53. vidjet ćete da u tim dokumentima piše treba ostaviti da budu neopredeljeni dok se ne odluče jesu Srbi ili Hrvati. Dakle, to pravo pripadnika našeg naroda da budemo neopredeljeni je bilo pravo da razmisliš šta si, hoćeš biti Srbin ili Hrvat. A recimo u mom Gledarcu, recimo popis 53. je protekao u apsolutnom pritisku da se moraš izjasniti. Moj rahmetli otac Alija se izjasnio kao Hrvat, a mater upisao Hadžiru kao Srpkinju, tako da ja nekog godina kasnije kad sam se rodio... To naravno našem narodu koji je jedan fleksibilan narod čak djeluje je li onako eto malo duhovit. To je tragedija jednog naroda. Naroda koji je svoju državu, ovaj prostor bio jedini narod, jer prije 150 godina ovdje nije bilo ni Srba ni Hrvata. Nećemo citirati naše autore, citirat ćemo autore ugledne, katolike, citirat ćemo autore njihove omiljene nacionaliste od Ilije Garašana koji kažu na Črtaniju u Bosni žive Bošnjaci katoličke, pravoslavne, i on pogrešno to odgovori, ili muhamedanske vjere, ali znamo na šta misli. Ili
Ne treba vam ništa drugo, trebate otići u katedralu u Sarajevu pa ćete vidjeti, piše katedralu izgradili Bošnjaci, katolici Sarajeva. Ili uzmite bilo koji od dokumenata, zapisa, spisa, fra Martića, fra Jukića i tako dalje, vidjet ćete da su to Bošnjaci. Ili, pogledajte popis stanovništva pa ćete vidjeti da u Hrvatskoj se izjasnilo oko preko 350 katolika kao Bošnjaci. U tim pomjeranjima nakon propasti Osmanskog carstva u Mađarskoj postoji jedno selo Bošnjaka koji se izjašnjavaju tamo kao Bošnjaci, u Mađarskoj traže svoj identitet, predstavljaju nacionalnu manjinu u toj sredini, katolici Bošnjaci, čitav jedno mjesto koji se identificiraju kao Bošnjaci. E vidite, mi sa takvim historijskim činjenicama, istinama, dokumentima smo bili prisiljeni u školama da učimo gluposti poput toga kako smo mi kao Srbi ili kao Hrvati primali islam od Turaka. Nemate ni jedan dokument, evo otvoren, nemate ni jedan dokument historijski da postoji termin Srbin prije 12. vijeka, 13. vijeka, da postoji uopšte Srbin. A Bošnjak, Bosna, to datira preko 1000 i više godina. A šta se nama danas dešava? Mi živimo prema projekcijama četnika, odgovorno vam tvrdim, da je danas sva politika velikosrpska, pogotovo nakon rehabilitacije Draže Mihajlovića, jedna klasična četnička velikosrpska politika. S tim što ona oficijelno sad predstavlja, jer su oni rehabilitirali Dražu Mihajlovića, i da smo mi kao narod, kao država dovoljno organizovani, mi bi organizovali suđenje i sudili Draži Mihajloviću za zločine koje je počinjen u Bosni. Ne bi dozvolili da on bude rehabilitiran tom presudom Četničkog suda, suda velikosrpske politike u Beogradu, rehabilitiran zločina pravno, administrativno i genocida koji je napravljen u dolini rijeke Neretve. U dolini rijeke Drine pogotovo, u Podri. Svakog 15. februara, kada je krsna slava Ravnogorskog četničkog pokreta, u svim opštinama Republike Srpske, u svi 63 opštine, se organizuju četnici i pjevaju četničke pjesme i naravno prijete da će taj genocid nastaviti. Vidite, ako mi kao Bošnjaci, ako mi kao muškarci ovdje prvenstvo, ponovo dozvolim da naše majke, sestre, kćerke, supruge budu izložene onim zlostavljanjima, silovanjima kojim su izložene od 92. i 95. a mi razmjere tih zlostavljanja još uvijek ne znamo. Evo završava jedno kapitalno dijelo uvaženi akademik Smail Čekić u kome ćemo proširiti te spoznaje o tome da su oni pravili javne priredbe sa životinjama i tako dalje, onda mi kao ljudi zaslužujemo ni ovaj dunjaluk, a kamoli nešto da očekujemo na onome u šta vjerujemo, u ahiret i tako da. Bošnjaci nemaju pravo na nove naivnosti i priču rata neće biti, mirno spavajte. Nama je rat zakazan. Između sabora SNSD-a Dodikovog, koji je napravio proglas rezoluciju o cijepljenju Bosne i Hercegovine 2017. odnosno 18. godine i sabora Srpske skupštine, odnosno Srpske skupštine Radovana Karadžića, nema nikakve razlike. Čak kao sudionik tih događaja ja svjedočim da se isti argumenti u uljuljkavanju Bošnjaka u medijima i u javnosti primjenjuju. I tada je govoreno, ta skupština Srpskog naroda nema ona nikakav zvaničan legitimitet, to je neobavezujuća skup koji nikog ne obavezuje. Tamo je planiran genocid, tamo je osmišljen genocid i pred našim očima je onda organizovan. Sad se priprema i organizuje genocid nad Bošnjacima. I hoće li biti genocid, i hoće li biti mira u Bosni, zavisi samo od jednog. Ukoliko Bošnjaci na svakom mjestu, svakom prilikom budu spremni da brane Bosnu, iskažu spremnost da je brane svim sredstvima, bezrezervno, velikosrpska četnička politika neće ratovati.
Jer njihov mentalitet nije rat kad si ti spremni. Njihova politika je politika čopora, kad si slab, kad si uljuljkan, kad si, onda će oni napasti. I oni nas testiraju. I znajte, svi Bošnjaci prolaze dane, mjesece i godine testiranja. Testiraju nas sada. Svaki narod koji drži do svog dostojanstva digao bi se protiv činjenice da premijer susjedne države Aleksandar Vučić dolazi na praznik koji je Ustavni sud kao najviši sudski organ i po Dejtonskom sporazumu i po Ustavu Bosne i Hercegovine proglasio protivustavnim, da on podrži tu proslavu. To bi se svugdje okarakterisalo kao agresija, kao što i jeste agresija. Mi imamo mnoge političare koji se ponašaju kao nojevi. Naravno, ima više teorija zašto noj zagnjuruje glavu u pijesak, ali u svakom slučaju, kad zagnjuri glavu u pijesak, nema problema. Bar on misli da nema problema. I nemojte da budemo nojevi. Proces ocijepljenja Republike Srpske je počeo. Ako neko kaže da neće poštovati sudske institucije, a ako neko kaže da je spreman pucat u policiju države Bosne i Hercegovine, pa to je ocijepljenje počeo. Nas testiraju, dakle, da vide dokle mogu ići, kojom brzinom mogu raditi. A mi pričamo o evropskim integracijama. Kada je završio popis, i tu ću odgovoriti na vaše pitanje, ja sam razgovarao sa 100 najprominentnijih Bošnjaka po nekom mom mišljenju, dakle, iz oblasti politike, iz oblasti vjerskog života, iz oblasti akademskog života, iz oblasti. I pitao sam te ljude, s obzirom da su oni neke naše vođe, učitelji, kud oni nas vode? Kako oni vide? Konsterniran sam rezultatima tih razgovora. I prvobitno sam razmišljao da napišem knjigu kuda nas vode, ali bi ta knjiga bila destruktivna zato što je bila okrenuta unutar bošnjačkog naroda i razvijela bi debate koje ne trebaju Bošnjacima. Mi Bošnjaci treba suzdržava debata i ovo što čujete kako se svađaju povremeno neki prominenti Bošnjaci, malo proanalizirajte i vidjet ćete da se oni u principu ne svađaju ni oko jednog pitanja koje je bitno za narod, državu, budućnost, nego oko neki svoji, tako, sujetni ili ne znam ja, neki para ili ne znam ja čega, ali u svakom slučaju nebitnih pitanja za narod i državu. Dva su odgovore dominantne. Jedno kažu treba saburat, što je potpuno pogrešan prijevod, dakle, treba ćutat, sačekat, doće Srbi pameti, on će zavoliti Srbi i Hrvati, će zavoliti Bosnu i Hercegovini, sve će, kaže, biti ko prije. Eto, kaže, ne treba mi sad talasat to, kaže. Ja vam moram reći šta je Pediješ dao, kad je došao prije dva mjeseca u Bosnu, rekao da je zapanjen da Bošnjaci ćute pred procesima razgradnje države Bosne i Hercegovine. Dakle, čovjek je to u Sarajevu izjavio u svom intervju, objavljeno čak na naslovnici jednog našeg lista na televizijama i mi smo to zaboravili i otišli. Zaboravljamo i mislimo da je to tamo negdje. Zaboravljamo i mislimo da nas se ne tiče to što danas ili prošlu školsku godinu, djeca u Večićima, u Hanifićima, u Vrbanjcima, su izgubila školsku godinu. I što ne smiju reći da su Bošnjaci i ne smiju reći da uče bosanski jezik. Kao nas se to ne tiče. Znajte. Sve dok ne shvatimo da je sudbina Bošnjaka jedinstvena sudbina i da to što tamo ta djeca u Konjević polju ne mogu učiti bosanski jezik je sudbina našeg djeteta, samo što do nas četnik još nije došao, a doći. Ako neko misli da može Bosnu sačuvat braneći na Kozioj Ćupri ili na padinama Majevice, gorko se vara. Ili ako neko misli ponoviti onu logiku koju sam ja prisustvovao tom nekom humoru, jel? Kada su Muji Kafeđić u Sarajevu, neko i zna za Muju, jel? Muju je bio oficir, pa onaj, u MBO, jeste. Ono, kao pošalica sarajevska, Mujo, izgori ti Foča. Mujo kaže, jes, gori i Foča, ali će gori ti Sarajevo.
I naša djeca neće moći učiti bosanski jezik. Ne zaštitimo tamo tu djecu, ni naša djeca neće moći učiti bosanski jezik. Samo pitanje vremena. Jer neće se oni zadovoljiti. Neće se zadovoljiti time. Danas Banja Luka je još uvijek jedan od najljepših gradova u Bosni i Hercegovini. Jel? Ako nije i najljepši. Ali nema šehitluci, više nisu šehitluci nego srpske Toplice. Mejdan više nije Mejdan nego Obilićo, mada tamo nikad nije Obilić došao. Sam Šešelj je govorio da je zapanjen koliko je vojvoda četnički dobilo tamo bez ikakvih zasluga svoje ulice. Tamo se ne smije istać zastavu. Ne sa Ljiljanima zbog kojeg sam ja uhapšen. Nema tamo zastave ni ove državne. Nema nigdje zastave u onom dijelu. Tamo djeca 20 godina uče kako je Republika Srpska nastala 9. januara 1992. a Bosna i Hercegovina po dogovoru 1995. Tamo djeca su to već, dakle, generacija je izrasla. Pa zato je bio problem kad sam ja inicirao prvo masovne skupove, pa zbog onog incidenta u Zvorniku odustao, plašajući se sukoba i žrtava, održao preskonferenciju, želeći podsjetiti da je 22. maja 1992. godine Bosna i Hercegovina primljena u Ujedinjene nacije, punopravno članstvo, bez entiteta i sa Ustavom Republike Bosne i Hercegovine. Priznata od svih država i od njima drage i Rusije i od ne znam nijakoj. Nema toga. Ali da još bude bolnije za nas Bošnjaki i da se svi preispitamo, nemate vi u Zenici u školama da se uči genocid. Imate li u nekom školskom programu da se izučava genocid? Ima li u nekom školskom programu da se izučava najveći zločin na tlu Evrope poslije Drugog svjetskog rata? Genocid koji je potvrđen sudskim, validnim, pravosnažnim presudama i Međunarodnog suda pravde u Hagu i presudama u Haškom tribunalu. Britanci prave studijske boravke da se taj genocid izučava u Srbnici. Mi nemamo prema tome odnosa. Mi prihvatamo tezu najpogubniju koja može biti za jedan narod, koja u stvari prijeti novim genocidom, a to je tezu koju nam poturaju srpska propaganda, kao pomirenje. Pa nisu se Bošnjaci svađali, nismo se mi od 92. do 95. s nekim posvađali pa da se pomire. Mi smo bili predmet najvećih klanja, najvećih logora, sistematskog silovanja, zlostavljanja, protjerivanja, spaljivanja, uništavanja svih vjerskih kulturnih objekata. Ni jedna džamija nije ostala čitava na teritoriji Republike Srpske, ni jedna. Dijelimično ostala jedna u okolini Mrković grada, da ne bude neprecizan baš, ali eto. I sad hajmo se mi pomiriti. Eto, mi se malo posvađali, hajmo se pomiriti. I poručuju nam, a neki naši prihvataju, ne treba, kaže, politizirati žrtve zločina. Čuj, ne treba politizirati. Kao da su ljudi ubijani iz znaku, ne znam ni ja. Ne promijenili smo mi mentalitet i podaničku svijest koju smo imali u toku agresije. Bolno je ovo što ću sad reći, mnogi mogu zamjeriti, ali znajte, ta podanička svijest je života koštala mnoge ljude u najvećoj tragediji i genocidu u Srebrenici. Ljudi su na poziv četnika izlazili. Pa nikad ne, u istoriji će ostati zabilježen otac koji zove sina Nermina da dođe da ga zakolju četnici. Jer mi to ponovo naš narod zovemo da nemamo na to pravo zbog budućih generacija. Procesi koji se ovdje dešavaju dugoročno određuju sudbinu Bosne i Hercegovine. Ako oni koji sam ja pitao misle, a oni vrlo često navode, kao eto, ako neće Srbi i Hrvati zavoliti, kaže, nas će NATO primiti i Evropska unija primiti u članstvo i taj će prvo biti riješen. Ne ulazi se u Evropsku uniju ni po kakvim pravilima. Nemojte imati zablude. Ne vjerujte. U ostalom, evo, hajmo debatovati. I da tamo ako imaju neki standardi, pa ti si dobar, pa uđeš to. A svako veći nam pričaju to. Pa ne bi nikad pola Kipra ušlo. Po kojim je pravilima moglo pola Kipra ući u Evropsku uniju? Po kojim standardima? Ili po kojim bi standardima da budemo pošteni, evo ovdje razgovaramo ovako, gledajući se u oči, da bude primljena Rumunija i Bugarska, eto, možda je od vas neko bio, godinama prije Hrvatske, recimo.
A nema tamo standarda. To su smiješne priče. Ali, i zbog toga, suštinsko pitanje na sve naše probleme jeste, koje ja postavljam vrlo često kad sjedim za kafu, preduhitrim ljude i pita šta mislite, hoće se Republika Srpska odcijepiti. I sad, idemo mi nabolje, recimo, moram reći. Ranije je bilo uglavnom da svi kažu neće dozvoliti međunarodna zajednica. Sad, hvala dragom Allahu, sve više ustaje, oni kažu nećemo mi dozvoliti. Kad svi kažemo nećemo mi dozvoliti, onda i nećemo dozvoliti. I onda će Srbi zavoliti, oni koji žele živjeti u Bosni i Hercegovini, zavolit će Bosnu i Hercegovini, navijat će za reprezentaciju, i među, onda će nas i primiti u Evropsku uniju, primit će nas u NATO i tako. Ne mogu nas, ko će nas primiti kad mi sami sebi ne vjerujemo? Danas, kad bi teoretski mogao najmoćniji prijatelji da se dogovore da dođu u Bosnu i kažu najmnogobrojnijem narodu, predstavnicima tog naroda, kako da vam pomognemo? Naši bi tražili pare. Jer nema političkog cilja. A ne možete vi, evo vidite, u politici, u globalnim svjetskim odnosima je velika magla, puno veća nego ova što sad vani pada. I ne možete nigdje stići ako ne znate kud idete. Kako ćete doći? Možete vi promijeniti stranaka koliko hoćete. Mi u stvari, eto, od smrti Rahmetli, od kako je preselio Rahmetli Alija, ne želite se zašnjavati, o tome u principu Bošnjaci glasaju protiv. Dođu jedni na vlast i mi onda glasamo protiv njih, jer su katastrofalni, ne zato što smatramo da će što će ovi doći da su dobri, nego da ove treba skinuti. Mi tako samo skidamo, cik, cak, i zato imate. Svake dvije ili četiri godine se promijeni. Više nije ova SDA, nego SDP, pa ne volja SDP, pa je stranku za BIP, pa nije, ne volja ni stranka za BIP, pa ajde vrati opet SDA i tako. Mi glasamo protiv. Vi analizirajte. Zato što nemamo, niko nam ne kaže kud nas vodi. Narod koji zna kud ide, dođe do cilja. 81. kad su na Kosovu rekli Kosovo Republika, pa ljudi su se smijali, ma daj, pa bježi. Ali su oni znali šta im je cilj. U Republici Srpskoj od najmanjeg djeteta do najstarijeg djeda, bake, starice u najzibitijem selu, kako to sam kaže Radovan Karadžić, ratni zločinac u Hagu, on zna šta je cilj i šta je srpska politika. Njihov cilj je odcjepljenje od Bosne i Hercegovine i oni to ne kriju. A kad mi kažemo da treba ukinuti Republiku Srpsku, koja genocidom nastala, postoje relevantne presude, postoje sva pravna argumentacija, da se ukinu, nemoj to nikako. Naš svaki političar, čim bude izabran, on ima izvinjavajući ton. Odmah da kažem, neupitna je Republika Srpska. Svaki koji je izabran. S takvom politikom mi nemamo perspektivu. S takvom politikom mi živimo period između 11. i 12. genocida. S takvom politikom nama će se desiti ponovo zločini. I oni se dešavaju. Pogotovo što sad kao medijsko, o čemu je govori profesor Zemir, kao medijsko gorivo se nameće kolektivna krivica muslimanima, bošnjacima za neki terorizam. Kakav terorizam? Pa ajmo analizirati taj terorizam. Mevlid Jašarević. Mi smo trebali da smo bili ozbiljna država i ozbiljna narod, predstavnici, poslati protestnu notu Srbiji i reći što nam šaljete teroriste iz Srbije. Oni državljani Srbije, nikakve veze s Bosnom. Ne može Srbija reći kad pobjedi onaj tamo u bacanju kugle na evropskom prvenstvu, Kolašinac kaže, poznati, uspješni srpski sportista, kad Mevlid napravi ovu budalaštinu, onda kao bosanski i bošnjački terorista. On čak nije državljan. Nurdin. Nurdin, evo, izašli su sa ovim informacijama, nije rekao Allahu Ekber. Nije. Ali su naši potrčali odmah, dan žalosti za onog oficira, za onog policajca srpskog koji uzgled budi rečeno zajedno sa 400 pripadnika MUP-a Republike Srpske učestvovao u akcijama genocida. Da li je zločinac ili nije, trebalo ga svakako u slučaju procesuirati. Ali takav ne bi mogao raditi u našem, recimo, MUP-u. Jer kod nas bila sertifikacija. I pogledajte šta da oni tad rade. Oni nas pokušavaju svakako podijeliti. Kaže, odmah njima je problem bio kad je taj
kad to se desio, taj incident u Zvorniku, koji su naši odmah nazvali terorističko djelo, mada administracija Sjedinjenih Američkih Država nikad nije dozvolila da se drugačije to zove nego incident, njima je bio problem kako to sad, jasno, čovjek nema bradu, a oni su svu kampanju proizveli da su to vehabi uradili. I onda je dolazio onaj Galijašević, Lazanski, jedna 10 emisija su oni organizovali da kažu, kaže, vehabije su se sofisticirale. Kaže, oni više, kaže, obriju bradu, puste pantalone da budu dugačke koji kod drugi, da ih ne možeš prepoznati. Ja sam rekao tad, ja mislim da je to bilo u Banja Luci, u nekim novinama, ja sam rekao, mi smo svi vehabije. I oni tako razmišljaju. Mene je Dodik nazvao pred Vučićem na preskonferenciji u Beogradu da sam ja aktivista ISIL-a. Aktivista ISIL-a. Zašto? Zato što sam nosio kao zastavu sa Ljiljanim. Zastava sa Ljiljanima, koji malo zna historiju, zna da nikakve veze nema sa islamom, to je predislamski simbol. Bosna je čak, se može više govoriti, ma može se više govoriti o stilizovanom krstu, da vam budemo pošteni, mislim. Naravno, to je meni draga zastava, zato što ona predstavlja, jest, ja, nego što ova. E, ja sam tu zastavu držao i ja sam aktivista ISIL-a. I ta kampanja ide. Oni to provode sistematski. Pa sam je Dobrica Ćosić rekao da je u njima, jel, u genima laž, da je laž i u istoriji spasila, da niko, da oni imaju takvo umijeće laganja, da, pa naravno nema kad mi čutim. Mi nemamo pravo čutati. Mi nemamo pravo čutati, jer živimo u vremenu koji dugoročno određuje sudbinu i našeg naroda i naše države. Ja ću ostaviti prostora za eventualna pitanja. Jedan od motivacija pisanja ove knjige je i ono kad se završi knjiga, na čemu ja zahvaljujem svojoj supruzi Jasmini koja je imala nerava da to skupi, da pregleda i tako dalje, je, posvećuje se knjiga nekom. Ja sam posvetio ovu knjigu svom sinu, najmlađem djetetu, svom sinu Ali, koji ima 7,5 godina, samo sa jednom željom, ali i sa željom svi njegovi vršnjaka ili sličnih vršnjaka. Da budu prva generacija Bošnjaka koja neće doživiti u nekom normalnom životnom vijeku genocid. Analizirajte historiju svojih familija. Pa brojite, u prošlom ratu umro mi Amidža, poginuo je Amidža, Dajđa, četnici su zaklali, ne znam ni ja koga. Nemamo generacije da je preživjela normalan život. I šta očekujemo? Da će ti isti što su pjevali 15. februara odustati od genocida. Hoće ako mi budemo spremni da branimo Bosnu. A ako mi budemo čutali, ponovit će se sudbina Koričanskih stijena. Podsjećam vas na svjedočenje jednog od najvećih ubica. Nije 9-10 bilo, on kaže, ja sam se svo vrijeme samo plašio da se Bošnjaci muslimane pobune. Jer njih 9 je pobilo 110 ljudi. Preko 110. Oni su uredno išli. E, taj je tu podaničku svijet mi moramo izbaciti. Čamil Duraković je meni najdraži načelnik u Republici Srpskoj, prvo zato što je Bošnjak, drugo zato što je prvi Bošnjak načelnik Srebrenice koji živi u Srebrenici. Ali on nema pravo da vjeruje Vučiću. Nema pravo. Vučić se u emisiju u kojoj sam ja učestvovao nikako da je stavio na internet, falio kako je bio na jevrejskom groblju srpski dobrovoljac četnički. Vučić nije priznao genocid. Ne može naš narod i ponos našeg naroda i šehidsku krv se isplatiti sa 2 miliona maraka za koju, kako kaže Vučić, ne morate ni pravdanja dati, pa našima drago, ne moraš, kaže, nije. Dobili smo, kaže, 2 miliona, ne moramo, kaže, ni pravdati. Što je valjda posebno, jel, ne razumijem. Što je posebno dobro. Pri svemu tom, Srbija duguje 100 miliona maraka. Jer ako analizirate, recimo, hidroenergetski potencijal, hidroelektrane na Drini, oni kažu, vrijedi pravilo lijeve strane, pa kad su hidrocentrale na lijevoj strani, onda je okej. Kad su na desnoj, kaže, od ove hidrocentrale važi pravilo desnoj strani. Ne štitimo svoju imovinu. Ne štitimo svoju budućnost. Nemamo prava na to.
Mene su uvijek pomalo kritikovali zbog emocija, ja sam večeras pokušao biti što manje emotivan. Jedan mi je otvoreno se suprotstavio i rekao, kaže, mi o sudbini naroda u Republici Srpskoj moramo govoriti hladne glave, bez emocija. Ja vam kažem, otiđite tamo, porazgovarajte, ili imali ste priliku, ko vam priča o sudbini Bošnjaka danas u Republici Srpskoj. Sudbini Bošnjaka u prošlosti i ono što su im namijenili i govori to bez emocija, ne vjerujte mu ništa. Jer večeras, u ovoj noći maglovito je. Ja samo zamišljam kako idu da spavaju desetak onih kuća u Nevesinskom polju. Nemaju oni oružje. Sjekiru stave iza. E, oni brane Bosnu. Od njih zavisi i Bosna i Bošnjaštvo. I ako njih izgubimo u tom Nevesinskom polju, ako izgubimo Višegrad, Foču, Trebinje, Banja Luku kao bosansko-hercegovačke gradove, nećemo sačuvati ni Zenicu, ni Sarajevo, ni Bihać, ni Tuzlu. Hvala vam na pažnju.